Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Ambasador Kine Li Ma-Chang, predstavnici vlade Srbije, grada Beograda i Udruženja novinara Srbije danas su u Beogradu položili vence na mestu gdje je pre 17 godina u bombardovanju kineske ambasade poginulo troje kineskih novinara. Ambasador Kine rekao je novinarima da ta zemlja neće zaboraviti istoriju, ali da ipak žele da gledaju u budućnost i da žele ljudi da žive u miru i slozi i jedni drugima da pomažu, a ne suprotno. Srdačno zahvaljujemo vladi Srbije što uvijek podržava kineske suštinske vitalne interese, a naravno i mi kao zvanična politika Kine uvijek podržavamo Srbiju koja je nama iskren prijatelj, rekao je Ma-Chang. Potpredsjednik Srpske napredne stranke Igor Mirović izjavio je da je plan te stranke da do početka juna budu konstituisane Skupština Vojvodine i pokrajinska vlada, a da će odluka o pokrajinskom premijeru biti doneta u naredne dve ili tri nedelje. Mirović je rekao i da još nije izvesno ko će sem SNS-a i Saveza vojvođanskih Mađara ući u pokrajinsku vladu, dodajući i da još nisu doneli odluku ko će biti budući pokrajinski premijer. U Zrenjaninu je danas održana generalna proba uoči predstojeće svečanosti povodom Dana vojske Srbije i Dana pobjede koja će se ove godine objedinjena održati na Trgu slobode u tom gradu 9. maja u 12 časova. Na svečanosti će učestvovati oko 1300 pripadnika Ministarstva odbrane i vojske Srbije i više od 40 motornih i borbenih vozila, oklopnih transportera, tenkova, vazduhoplova i plovnih objekata. Za oko 70.000 osmaka u Srbiji ima dovoljno mesta u srednjim školama za ovogodišnji upis, podaci su Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Obezbeđeno je 77.000 mesta u srednjim školama u Srbiji, rekla je Marija Krneta iz tog ministarstva gostujući na RTS-u. Prema njenim rečima, ove godine u ponudi još jedan obrazovni profil, operater izrade nameštaja. Ovaj profil se u posljednje dve godine formira i obrazuje na zahtjev poslodavaca. To znači da oni koji to završe imaju veće šanse da nađu posao. Za medicinske škole kvote za upis su ostale iste, dok će za ekonomske škole biti 10 odjeljenja manje na nivou Republike, dodala je Krneta. U organizaciji Saveza amatera opštine Stara Pazova danas je održana zonska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva dece za staropazovačku i inđijsku opštinu. Od ukupno 19 grupa u tri kategorije koje su se danas predstavile publici, 11 je iz opštine Stara Pazova. Selektorka Dajana Kostić će naknadno saopštiti rezultate o plasmanu na pokrajinsku smotru. Pod nazivom Tako se živelo nekad, folklorni ansambl Klas iz Kuda Janko Čmelik iz Stare Pazove priprema za sutra svoj celovečernji program povodom 24 godine rada pod ovim imenom. Biće to folklorno-scenski program, najavio je Zlatko Ruman, umetnički rukovodilac, u kome će se preplitati pesma, igra, muzika i priča. Na koncertu će biti koreografije koje prikazuju običaje staropazovačkih Slovaka, koje su igrane pre nekoliko godina, ali ovog puta će ih izvesti najnovija generacija Klasija. Povodom svog rođendana folklorni ansambl Klasi će uručiti zahvalnice svojim dugogodišnjim članovima, a program počinje u 20 časova u nedjelju u pozorišnoj sali. Ulaz je 200 dinara. U ponedjeljak i utorak ljubitelji filma moći će u staropazovačkoj pozorišnoj sali od 18 časova da gledaju animirani film Hrabri Petao. Film govori o lažljivom rendžeru koji uspeva da prevari vlasnike farme na kojoj živi Toto da se klade u borbi petlova. Također u ponedjeljak i utorak, ali od 20 časova na repertuaru je film Knjiga o džungli u režiji Johna Favroa, zasnovan na čuvenim pričama Radijarda Kiplinga. U Staroj Pazovi je danas počeo veliki humanitarni futsal turnir pod nazivom Koliko volim, toliko vredim. Turnir se organizuje za pomoć Nikoli Vulinoviću u njegovoj borbi sa karcinomom karlice. Sam novac od kotizacija će biti uplaćen na Nikolin račun. Utakmice u okviru turnira će biti igrane i sutra na malom terenu jedinstva u Staroj Pazovi. Na turniru je postavljena i kutija za dobrovoljni prilog, pa će i publika moći da da svoj novčani doprinos Nikoli, istakli su organizatori. Vreme sutra pretežno sunčano i umereno toplo. Posle podne očekuje se lokalni razvoj dnevne oblačnosti. Maksimalna temperatura 21 stepen. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.